I nakon 3 godine od premijere predstava Andrije Miloševića Zlatni lančić od bižuterije privlači publiku ne samo u zemlji i regionu, već u celom svetu. Komedija sa elementima stand-up žanra sa 2 suprotnosti u samom naslovu, prošle godine odigrana u Staroj Pazovi, privukla je veliki broj gledalaca sada i u Novoj Pazovi. To vam je u stvari neka priča o toj nekoj lažnoj modi koja sada vlada, kako treba živjeti, na koji način. Znate i sami da je kultura dosta devastirana i da vladaju neki drugi momenti jači koji se emituju po televizijama i onda morate nekako da se borite protiv toga. Ali tu je najbitnije da čovjek sam odluči šta hoće i da jednostavno ignorišete sve loše stvari, a da nekako se bavite tim pozitivnim. Jedan od trenutno najpopularnijih glumaca na TV ekranima i u pozorištu smatra da su posljednje 2 godine u TV i pozorišnoj produkciji u Srbiji bile najbogatije u posljednje 2 decenije i najavljuje osnivanje sopstvenog pozorišta. Sad mi je najaktualnije pozorište, pošto otvaram dečiju scenu i onda tamo od oktobra ću i večernju, tako da pravimo, Viktor Savić i ja i naša firma Clan Production pravimo jedno pozorište na Banovom brdu, u saradnji sa ljudima sa Banovog brda i mislim da smo na putu napravimo nešto lepo tamo. I ovo pozorište će se baviti komedijom, ali i teatrom mladih. Publici je potrebno da se nasmeje, a kako kaže Milošević, na njegovu radost sve je više njegovih kolega koji se bave ovom vrstom teatra.